prije svega u kontekstu tog pitanja ja bih podsjetio na reformu odbrane Bosne i Hercegovine koja je provedena prije 15 godina i u okviru koje su nastale današnje oružane snage Bosne i Hercegovine i upravo su one u kontekstu regionalne i globalne saradnje sa NATO-om ključ. Ja bih rekao, išao bih širim se toliko daleko da mogu reći da su one upravo naše oružane snage najbolji ambasador naše zemlje u proteklih 15 godina. A zašto? Prije svega mi znamo da naša zemlja učestvuje dakle, u misijama koje su pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija, NATO, Evropske unije i ne samo da učestvuje, već su sve svoje do sada zadatke ispunili, dakle, perfektno što stoji u svim relevantnim izvještajima i to je ono što je najvažnije u ovom momentu i što je, čini mi se, najviše golim okom, tako da kažem, vidljivo kada je benefit te saradnje i puta našeg ka NATO, kada se o tome radi, dakle, kada je ta svjetska, odnosno globalna saradnja u pitanju, čini mi se da je Bosna i Hercegovina, ne da mi se čini, nego je to izvještaj, kako kažem, potvrđuju da je jedan apsolutno, dakle, partner od povjerenja i što je jako često i potvrđivano, čak smo imali priliku da na neke drugačije, kako da kažem, izjave iz regiona dobijemo upravo iz NATO štaba, iz Vašingtonske administracije potvrdu da je Bosna i Hercegovina kredibilan partner kada se o tome radi. Obzirom gdje se nalazimo, potpuno je jasno da Bosna i Hercegovina nema drugog puta osim u NATO integracije, odnosno da se na taj način, i to je najbrži po meni, najefektivniji način i najlakši, ja bih rekao, i pored svih obstrukcija, da se na takav način region konačno sav integriše. Jer on je u stvari integrisan, osim, kažem, ove dvije države trenutno. I to je jedino otvoreno pitanje, rekao bih, koje je ostalo što se tiče bezbjednosti i stabilnosti u regionu. Međutim, treba podsjetiti da smo mi kroz program reformi koji je usvojen prije godinu dana učinili zaista ogroman korak nakon što nam se MAP aktivirao i ono što je jako važno, a što se u javnosti uopšte ne potencira, čini mi se, ovih dana, je da je preko 70% programa reformi ispunjeno ovih posljednjih godinu dana, iako su jako, rekao bih, okolnosti bile teške. Dakle, vidimo sa druge strane da evropske integracije su zaglavile i odavno jesu, međutim, NATO to radi potpuno drugačije, dakle, radi u tišini, poštuje svoje partnere, jer mi jesmo partneri NATO-a i radi sve na tome da nam pomogne i da se i ne pravi od toga, tako da kažem, famu javnosti, štiteći čak i na taj način one koji su pristali faktički kroz program reformi da idu ka NATO integracijama, ako i u javnosti kažu drugačije. Prije svega treba podvući da su NATO integracije apsolutno kompatibilne s evropskim integracijama. Dakle, vi kada napredujete kroz NATO integracije, vi u stvari faktički napredujete i ka Evropskoj uniji. Dakle, to je ključni razlog od čega sve zemlje Evropske unije se prvo ušle u NATO, a pogotovo ovdje zemlje na Balkanu. Druga je stvar da vi kada uđete u NATO, i kada ste već jako odmakli u vladavini prava i u svim ostalim stvarima o kojima treba da napredujete, ali potpuno je nešto drugo što vlade na Balkanu, ne sve, ali jedan dobar njih ne nastavlja te procese. To je prvi ključni razlog. Drugi razlog što moramo ući zato što te same reforme kao takve nisu sama sebi svrha, već mi kroz reforme postajemo jedno funkcionalno društvo koje napreduje, pogotovo, kažem, u vladavini prava. Ako pogledate program reformi, šta tamo sve piše, potpuno je jasno da svaka ta stavka ide u prilog i stabilnosti u Bosni i Hercegovini, ide u prilog i ekonomskim reformama i svim ostalim. I na kraju, dakle, ono što je najbitnije, ja bih zaista bio sretan da jedna nova generacija, dakle, u nekih narednih nekoliko godina, konačno doživi da uđe pod jedan takav sigurnosni kišobran. Dakle, to je ono što je najbitnije, dakle, ne moramo, mislim, napominjati šta se sve ovdje dešavalo prije 25 godina i dan danas imamo malo pominjanja
sukoba i takvi stvari, kada zemlja jednom uđe u NATO, to je apsolutno, dakle, osigurač da se takve stvari više ne mogu ponoviti.